pošto prvi put ovako nešto obilježavamo, spominjali smo, možda i jesmo, možda i nismo, a najvjerojatnije da jesmo, možda ste imali priliku kući to doživjeti, ali niste na ovakav način, da se okupimo, da se okupuje djeca i da se obilježimo. Da vas pitam, je li nekad neko čuo i znao šta je akika? Evo Adina, ajde da čujem. Akika je kad se dijete rodi, a se onda zakolje. To je kurban koji se kolje jele prilikom ili povod rođenja jele? Djeti. Kurbana, odnosno akike, jeste jedan vid pokornosti, ali i zahvali Allahu na podarenom potomstvu. Brojni vjerodostojni hadisi potvrđuju propisanost i pohvalnost akike, pa se između ostalog kaže da je akika pravo djeteta kod njegovih roditelja, ali i iskup za novorođenče. Već duži niz godina mi u humanitarnoj organizaciji Halpader Salzburg vršimo pripremanje akike i kurbana za sve one koji nisu u mogućnosti po islamskim propisima obaviti ovo pohvalno djelo. Tako su, shvatajući značaj akike, Nermin i Medina Hilić nama u humanitarnoj organizaciji Halpader Salzburg ukazali povjerenje da u njihovo ime realizujemo akiku za njihovu mihrima. Naši aktivisti su sve vjerske propise i prisustvo imama istu pripremili i servirali polaznicima mektepske nastave u džami u Sučeskoj koja pripada Međlisu islamske zajednice Srebrenica. Kao što je to već postala naša i tradicija, mališane smo obradovali posebnim poklonima. Na kraju objeda imam u ovom džematu je pručio akika dovu i zamolio Allaha za mihrimahino zdravlje, sreću i napredak. Evo, nakon što smo proučali sok, popili, evo imamo i čokolade, jeli tu, običaj je da se zahvalimo Allahu za šanu prvenstveno, a ovo je prilika, jeli, s obzirom da se radi o akika kurbanu, jeli, da uputimo dovu Allahu za šanu i da se zahvalimo, jeli, ljudima koji su, evo, danas ovdje u ovoj džami priredili, jeli, akiku kurban za svoju djevojčicu, za svoju čerku, jeli, mihrima, a zahvaljujemo se roditeljima, jeli, Nermin i Medini Ilić, molimo Allaha Đelešanuhu da ovo kaidu djelo, jeli, da im to ukabuli, molimo Allaha Đelešanuhu da njihova djevojčica bude čestna muslimanka, ako Bog da, molim Allah Đelešanu da je se nikada ne zastidi tokom svog života na ovom dunjaluku i molim Allah Đelešanu da svima njima podari svako dobro. Mi ćemo evo proučiti i dobu na arapskom jeziku, još jednom molim Allah Đelešanu da ukabuli ovo djelo, znajući za vrijednost jeli, akike kurbana, da je akika jeli, vid zahvalnosti
Allahu Đelešanu na blagodati djeteta i evo, jel, mi ćemo iskoristiti ovu priliku da i mi se zahvalimo i Allahu Đelešanu, a evo ispomenuo sam, jel, roditelje koji su evo priredili danas ovdje u ovoj džamiju, ovu akidu. Molim Allahu Đelešanu još jednom da ih nagradi, amin, amin, amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين Ukoliko i vi želite na ovakav način prirediti akiku ili učestvovati u nekom od naših mnogobrojnih projekata, možete nas kontaktirati putem naše Facebook stranice Humanitarna organizacija Help Other Salzburg ili putem Facebook računa Dževad Islamović. Ukoliko želite podržati naš rad, to možete učiniti vašim uplatama na PayPal ili žiro račune naše organizacije. Sadaka briše grijehe kao što voda gasi vatru, vaša humanitarna organizacija Help Others Salzburg.